nastavku priče iz Podgorice. Naime, u toku je proljećni pazar. Šta će se sve dešavati ovih dana na glavnom gradskom trgu? U nastavku će nas informisati naša Nina Marković. Nina, dobro jutro još jednom. Dobro jutro, Mileva, još jednom svim našim gledalcima. Dobro jutro vam u studiju. Dakle, tako je. Svi se vesele što Podgorički proljećni pazar je i dalje u toku. Očekuje nas bogat program. Sinoć su Podgoričani, ali brojni turisti uživali uz ansambl Toći. Večeras, ali i narednih dana, obećava se dobra zabava. Najavit ćemo još dosta aktivnosti turističke organizacije. Sa nama je Nina Pajović-Odžić. Dobro jutro. Dobro jutro vama, svim gledalcima Boja jutra i hvala vam na pozivu. Pa evo, bogat program se nastavlja narednih dana. Šta nas to očekuje danas? Od 18 sati ili tako počinje program i tu će tržnice predstaviti svoje domaće proizvode. Tako je, dakle, na opšte oduševljenje svih generacija naših sugrađana, rekla bih, omiljena manifestacija u Podgorici u ovom proljećnom izdanju je i dalje u toku i zaista smo više nego zadovoljni posjetom do sada. Večeras program počinje od 18 sati, bit će organizovan dječji defile u organizaciji Plesnog saveza Crne Gore i što se muzičkog dijela programa tiče, nastupit će Duško Lazović, član udruženja paraplegičara Podgorice, nakon toga Željko Vukčević i Tamara Vujačić, i na kraju dana DJ Malex Marero. Što se tiče ovog dijela programa koji ste vi pomenuli, tako je, gradsko preduzeće Tržnice i pijace će organizovati promociju svojih aktivnosti, odnosno konkretno projekta Pijaca u tvom naselju, tako da će oni se predstaviti na štandovima koji su također ovdje na Trgu nezavisnosti. Sjutra, dakle, u četvrtak 16. maja od 10 do 12 sati gradsko preduzeće Čistoće će organizovati radionicu reciklaža Nije gnjavaža za predškolci i učenike osnovnih škola. Nakon toga, dakle, u večernjem terminu, rock bendovi, sastavi Sundown, Petrikor i Ego i na kraju muzičko-scenski performans u izveđenju novog sastava Glumci. Također, sutra će nam se predstaviti i Kancelarija za mlade od 17 do 18 sati na glavnoj bini. U petak, 17. maja, od 18 sati nastupaju Zvijezdice sa Valentinom. Nakon toga, Slađana Šćepanović, Bane Nedović i DJ Šar. U predstojećeg vikenda također nas očekuju brojne aktivnosti. Ono na što bih posebno skrenula pažnju jeste predstavljanje stranih misija, kao što je to i ranijih puta bio slučaj. U subotu će nam se u periodu od 12 do 15 sati predstaviti ambasada Rumunije, u nedjelju od 12 do 15 časova ambasada Republike Italije, a od 17 do 19 sati Republika Srbija, tako da smo sigurni da će i taj dio programa posebno privući pažnju svih naših sugrađana, naravno i turista koji borave u Podgorici. I upravo šta kažu te brojke? Ko prošeta trgom, posebno u tim popodnevnim satima, može vidjeti da su tu od najmlađih do onih najstarijih. Svi zaista uživaju u jednom lijepom programu. Tako je. Kao što znate, ovo je već negdje tradicionalna manifestacija i zaista smo se potrudili da unaprijedimo organizaciju u svakom segmentu, posebno kada je u pitanju taj muzički dio programa, muzičko-zabavni, tako da smo program pažljivo smišljali, prilagodili ga svim generacijama, tako da i mališani gotovo svakog dana mogu uživati u programu i zaista ima tu za svakoga po nešto. Eto, pomenula sam rock bendove koji nastupaju u četvrtak, u subotu je dan za tehnomuziku, nastupit će veći broj DJ-eva. U nedjelju također najavljujemo bendove Vrpca, nastupit će i Uglješa Radonjić i DJ Kubanac. Također, ono što nas sve posebno raduje, jeste i program za 21. maj. Dan prije toga, dakle 20. će nastupiti Hor Zvijezdice, Gula i Katapult i Edis Agić, dok će 21. maja nastupiti vokalno-instrumentalni sastav Tetra, Edo Abdović i Željko Samrđić, tako da smo sigurni onako da će svi uživati sve do kraja pazara. Nadamo se da će nas poslužiti i dobro vrijeme, do sada je to bio slučaj, ali eto, nadamo se da će sve do 21. biti stabilni vremenski uslovi. Mi smo u svakodnevnoj komunikaciji i sa našim sugrađanima i sa turistima koji posjećuju Trg nezavisnosti i sa korisnicima kućica i štandova koje su i ovog puta usupljene besplatno. Svi su više nego zadovoljni i organizacijom i posjetom, tako da eto, mi smo tu za sve i dalje aktivnosti. Još jedna zanimljiva manifestacija očekuje nas u petak, 17. maja, u pitanju je Salon vina. Tako je, peti već Podgorički salon vina,
jedinstvena, sada već tradicionalna manifestacija koja se organizuje sa ciljem isticanja i dodatne promocije vinarija, vinara i vinske kulture u Podgorici, Podgorice kao vinske destinacije i u krajnjem, naravno, umrežavanja ugostitelja, vinarija i krajnjih potrošača. Događaj će biti organizovan u petak, 17. maja u Atriumu Capital Plaza Centra i predstavit će se tu 21 crnogorska vinarija. Dakle, ono što mi često ističemo kada je u pitanju taj eno i gastro segment turističke ponude grada, pored toga što se na domak glavnog grada Podgorice nalazi najveći vinogradski kompleks u jednoj cjelini u Evropi, impresivni vinski podrum i vrhunska vin kojima se možemo pohvaliti kompanije Plantaže, sve veće interesovanje naših turista koji dolaze u Podgoricu, ali i naših sugrađana postoji za posjete manjim vinarijama naših lokalnih proizvođača i ovo je zaista jedna sjajna prilika za sve njih da se predstave. I to nije sve. Nakon 20. odnosno 26. maja očekuje nas program koji nosi naziv Svi plešemo. Šta je u pitanju? Tako je. Također na Trgu nezavisnosti jedna smotra folklora, manifestacija Svi plešemo, srce igrom darujemo, koju smo već organizovali prošle godine. Zaista naišli na sjajne komentare i reakcije naših sugrađana, tako da će se i ovog puta, dakle u nedjelju 26. maja, predstaviti 13 ansambala sa šire teritorije Podgorice. Biće tu preko 500 folkloraša svih uzrasta, tako da smo sigurni da ćemo poslati jednu jako lijepu sliku također sa Trga nezavisnosti i da će svi uživati u tom programu. Poziv našim gledalcima za kraj da prate kako Podgorički proljećni pazar, tako i ostale aktivnosti lokalne turističke organizacije. Tako je, poziv još jedan svima, dakle sve do 21. maja družimo se u okviru proljećnog pazara, ali se i nakon toga nastavljaju brojne aktivnosti turističke organizacije Podgorice. Hvala najljepše, Nina, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.